Beogradskim ulicama danas se prodefilovalo više od 5000 trkača, odnosno učesnika Beogradskog maratona. Maratonu su prisustovali i ministri u vladi Srbije. Među najboljim trkačima su i učesnici iz Bosne i Hercegovine. Beogradski maraton počeo je jutros u 8 sati startom ispred crkve Svetog Marka. Rumun Silviu Stojka i srpska atletičarka Nevena Jovanović pobednici su 34. Beogradskog maratona. Stojka je 42.195 metara pretrčao u vremenu od 2 sata 34 minuta 43 sekunde, dok je Jovanović trku završila u vremenu 3 sata 12 minuta 27 sekundi. Srpski atletičar Milan Mitrović pobedio je u polumaratonskoj trci. Drugo mesto zauzeo je Kenijac Stanley Kiprop, dok je treće mesto pripalo takmičaru iz Bosne i Hercegovine, Ali Imamoviću, sa vremenom 1 sat 12 minuta i 39 sekundi. Maraton je održan pod sloganom bez barijera, a prvi put u istoriji nije održana trka zadovoljstva, umesto koje je shodno sloganu održana šetnja zadovoljstva za osobe sa invaliditetom. Cilj nam je da svake godine podsjetimo da još uvek nismo otklonili sve prepreke, ni ove arhitektonske, fizičke, pa ni one za naše građane sa oštećenjima sluha i vida. U maratonskoj trci učestvovalo je oko 1000 takmičara, a u polumaratonskoj 4000. Za Sahar televiziju iz Beograda, Slaven Dimitrić.